Poštovanje. Poslanička grupa Stranke moderne Srbije danas sa zadovoljstvom može da obavesti javnost da smo uspeli da prikupimo zakonom propisan broj potpisa za podnošenje inicijative Ustavnom sudu za ocenu ustavnosti zakona kojim su u trajanju od 4 godine privremeno umanjivane penzije u Srbiji u sklopu fiskalne konsolidacije. Naša poslanička grupa je ovu inicijativu u Narodnoj skupštini sprovodila u ime Udruženja sindikata penzionera Srbije i zadovoljstvo nam je da kažemo da smo uspeli prikupiti potpise i ostalih kolega narodnih poslanika opozicionih poslaničkih grupa. Inicijativa će biti u narednim danima od strane Udruženja sindikata penzionera Srbije predata Ustavnom sudu na procesuiranje i nadamo se da će Ustavni sud ovu inicijativu temeljno razmotriti i nadamo se i da će penzioneri doći u priliku da im bude nadoknađeno ono što im je u sklopu fiskalne konsolidacije 4 godine umanjivano. Mi kao poslanička grupa Stranke moderne Srbije smatramo da taj novac koji je penzionerima umanjivan tokom te 4 godine treba da bude vraćen. Imali smo primere u nekim državama članicama Evropske unije, kao što je na primjer Litvanija, da je tokom ekonomske krize vršeno to krizno umanjivanje penzija, ali je po proteku kriznog perioda posebnim zakonom regulisano vraćanje tog novca. Naša poslanička grupa je ujedno i podnela predlog zakona kojim se predlaže da se sva umanjenja koja su vršena u te 4 godine konvertuju u javni dug, da se okamate do dana stupanja na snagu tog posebnog zakona i da se onda konvertuju u obveznice koje bi u 10 šestomesečnih rata u periodu od 5 godina penzioneri mogli da unovče i da kroz te obveznice se naplate za ono što su zapravo od svojih penzija kreditirali državu i pomagali da se fiskalno konsoliduje. Ako su to radile države članice Evropske unije, mi smatramo da je to vladavina prava i da država Srbija kao kandidat za članstvo u Evropskoj uniji mora da uradi istu tu stvar. Ja ne bih dalje dužio, ja bih samo još jednom se zahvalio i kolegama iz ostalih opozicionih poslaničkih grupa i gospodinu Miši Radoviću ispred Udruženja sindikata penzionera Srbije bih evo predao potpise i spisak narodnih poslanika koji su podržali inicijativu i poželao im sreću pred Ustavnim sudom da ostvare svoja finansijska i svaka druga prava. Ako ima pitanja? Ako nema, hvala. Zahvaljujem.